Ej, deca moji slatki, znajte li što je to i karasevdah? I to i težak, golem karasevdah, eve tu i boles ja bolujem. Ostare, a još se ne nažive, još ne napojajina ne celiva, još mi za lepotinju i ljubavinu srce gine i vene. Noć letnja, šar planina u nebo štrči, a ispod njuma legnalo pusto i mrtvo Kosovo. Drum širok, prav, carski. Po njega se rasipali anovi, seraji, bašče, češme. Mesečina greje, Martinka mi u krilo, a konj Dorča moj ide nogu pred nogu. A čalgidžije, što gi još od biljački jam povedeše, peške ide po mene, sviriv mi oni i pojev, tanko i visoko kroz noći na mesečinu mi sviriv. A mlade žene i devojke kude oko šedrvani na mesečinu oro igrav, grneta sviriv, dajre se čuje i pesma. I to i ne je pesma, nego glas samo, meg, pun glas, sladak kao prvo devojačko milovanje i celivanje. Pa taj glas ide, sa smesečinu se lepi, treperi i na mene kao melem na srce mi pada. Ej, moja mladost, tako i mi brgo otide i brgo me ostavi. Poj, kćeri, poj i vikaj gu, moli gu, neka mi se samo još jedan put vrne, da gu samo još jedan put osetim i pomirišem. Poj, kćeri.